Pozdrav, ja sam Jeremija Bundalo i u glazbenoj kući ću predavati violinu, ovaj veoma interesantan instrument. Violinom se bavim već 16 godina te pokrivam stilove od klasične glazbe preko džeza, bluza pa čak do popa i roka i ostalih stilova. Pa evo, za više informacija o tečaju kliknite dolje na link i vidimo se u glazbenoj kući.